Ajde. Ajde, drugari. Izvolite. Još više poboljšala i unaprijedila. Hvala.
upoznam sa realizatorima programa koji će sa vama družiti narednih dana, a to su Predrag Kocić, koji će vas upoznati sa istorijatom Crvenog krsta, i njegov asistent Milan Kocić. Verica Nikolić, instruktor prve pomoći. I njene dve asistentkinje, Marija Stanojević i Savić Jelan. Nikolić Vesna. Instruktor realističkog prikaza, zatim Golubović Ivan. I Nikodivić Nenad, to jest ja, instruktor animacije. I pre služba ovog kampa, Matić Mirjana i Božinović Milena. Sa nama će biti još i doktor Gradislav Đorđević, koji će nam se pridružiti u toku dana. Molio bih sada da nas Predrag Kocić upozna sa današnjim tokom rada programa 10+10 jednako je 10 na kvadrat. Imali stavku i naši izvesa treba.